region Zapadne Srbije, znači region Zapadne Srbije koji uključuje sve opštine Zlatiborskog okruga kao i grad Užice i opštinu Ivanjica, ostvaruje na godišnjem nivou 1.000.000 noćenja. To je zaista jedna impozantna cifra, ali mi smatramo da ona može biti mnogo veća iz dva razloga. Prvi razlog je da veliki broj tih noćenja koja se ostvare još preko toga nisu registrovana zbog neplaćanja boravišne takse, zbog neplaćanja poreza i tako dalje. I nama jeste cilj da sve to uvedemo u legalne okvire sa jedne strane, a sa druge strane mislim da u prethodnim godinama nismo dovoljno bili zastupljeni na inostranim tržištima, ali ceo region kao jedna turistička celina svakako predstavlja veoma značajan resurs i smatramo da će broj inostranih turista svakako iz godine u godinu samo rasti.